Poštovani gledaoci, dobar dan. Dobrodošli na MNE Sport televiziju, jedinstveni sportski servis. Kao i obično, fudbal ponedjeljkom u 19. Pratite nas naravno i u repriznim terminima i na našem YouTube kanalu. Nakon dvije nedjelje pauze, krenula je opet Telekom prva crnogorska liga. Daćemo opširan osvrt na sve što se dešavalo na fudbalskim terenima crnogorskim ovog vikenda, a ovaj put gost je selektor naše mlade reprezentacije, igrači do 21. godine, Miodrag Miki Vukotić. Gospodine Vukotiću, dobrodošli sa prvi put na kanalu MNE Sport televizije. I vi, kao i vaši prethodnici, počeli ste da pratite, gledate zanimljiv projekat. Vjerujem da kao i ostali i veći dio javnosti podržavate i zadovoljni ste, pogotovo jer fudbala ima u izobilju. Pa prvo, hvala na pozivu. Što se tiče posla kojeg sad obavljam, već smo tu mini pripremu prve dvije utakmice pred Kazahstan odradili u Grčkoj. Mogu da kažem da sam zadovoljan tim prvim okupljanjem, da smo pozvali 20 igrača i 3 golmana i da su skoro svi dobili šansu kroz ove dvije utakmice. Debi, dobili ste jednu reprezentaciju koja je već u dobroj mjeri bila posložena. Je li to prednost ili mana? I koliko, u kojoj mjeri ste zadovoljni onim što ste vidjeli na te dvije utakmice u Grčkoj protiv Panatina i Kosa i grčke reprezentacije? Pa dobro, što se tiče selekcije, ja mislim da mi je tu dosta pomogao bivši selektor Moja Štadinić, da je ova selekcija već okupljena 4 puta u 20, već da su imali te 4 utakmice. I novih imena nije bilo na ovom spisku sad. Pratili smo igrače kad je počela naše prvenstvo, pripremni period, i pozvani su igrači koji su najviše igrali u svojim klubovima. Tako da, kroz ove dvije utakmice se vidjelo igrači koji igraju da su na fizičkoj spremi dosta dobro odradili u ovom dvomeču. To se posebno osjetilo u drugoj utakmici, gdje naše ekipe generalno u tom dvomeču, u drugoj utakmici, slabije trče. Ovoga puta to je bilo mnogo bolje. Što se tiče kandidata, mogu da kažem da pored ove grupe igrača što su sad bili u Grčkoj, da mi pratimo veliki broj igrača, ne samo u Crnoj Gori, nego u inostranstvu. Znači, to je godište 9-8 i mlađi, tako da sigurno do juna ćemo i dalje biti na terenu, pratiti svakoga kandidata i vidjeti u junu da pozovemo igrače koji su najbolji i najspremniji. I najzdraviji, evo, nijeste ni sad, naravno, imali kompletnu ekipu, nedostajali su neki važni igrači. Ono što vam ide u prilog, to je da je start, kvalifikacije su krenule sad u martu, ali u našoj grupi start je 6. Naša reprezentacija će da igra Tacu, Farska Ostrava i Kazahstan, a mi imamo 10. ili 11. radi se na tome da se pomjeri, da se ne bi poklapalo sa utakmicom seniorskih reprezentacija Češke i Crne Gore. Pa jeste, prvo da naglasim da u ovom okupljanju nije bilo Carevića i Stijepovića, koji su bili povrijeđeni. Sigurno njih dvojica mnogo znači u ovoj selekciji. Ja se nadam da će oni već ući u trenažni proces i da će za naredno okupljanje biti spremni. Što se tiče utakmice sa Kazahstanom, mi radimo na tome da pomjerim upravo zbog termina A reprezentacije, da se to igra 11. A već smo zakazali utakmicu sa Gruzijom 5. Tako da ćemo odigrati tu prijateljsku utakmicu 5 ili 6 dana prije Kazahstana i da, nadam se, namjestimo sve linije tima i da već protiv Kazahstana krenemo u pobjede. Evo, Kazahstana ćete imati već 6. sliku te njihove prve utakmice na Farskim ostrvima, a Farska ostrva su naš naredni gost u septembru. Pa onda gostujemo Špancima, da kažemo da su tu još Makedonija i Izrael. Generalno, šta mislite o ovoj grupi? Drugačiji je i koncept, odnosno sistem takmičenja. Sad imamo, tako reći, dodatnu šansu da se kao drugi nađemo u baražu. Pa sigurno da imamo motiv više. Znači, znamo da su prošle kvalifikacije
teže je bilo doći do evropskog prvenstva, da su išli samo prvi, najbolja četiri druga su igrali baraž i tako su oni popunjavali mjesta za evropsko prvenstvo. Sad je UEFA napravila drugi sistem, da idu sve prve ekipe, najbolja druga i osam drugih igraju baraž, znači četiri pobjednika iz baraža idu na evropsko prvenstvo. Znači tu nam je motiv više da vidimo šansu da zašto ne, ako ne prvi, da budemo drugi i da kroz, ako ne najbolji drugi, kroz baraž dođemo do evropskog prvenstva. Mislim da ova selekcija ima potencijal. Ja sigurno ću te igrače hrabriti i bodriti i podržavati na svakoj utakmici. Najvažnija je svaka, prva je najvažnija, pa onda naredna. Ne gledamo treću, četvrtu utakmicu, nego sad se spremamo samo za Kazahstan, a posle toga imamo dosta vremena da se spremimo za Farska ostrava i za Španiju. Rekao smo sa Grčkom, taj debi 1-1, primili smo gol u posljednjim trenucima. Je li ovo, kao što mnogi govore, najbolja reprezentacija nakon one prve koju je vodio Vlaji Savljević, u kojoj je bilo more zaista super talentovanih igrača? Mnogi kažu, Miki ima zadatak da odvede ovu reprezentaciju na prvenstvo Evrope. Je li to malo otežavajuća okolnost kod nas uvijek očekivanja, izuzetna, vrlo često i nerealna? Ali zbilja, reklo bi se da imamo dobar tim. Ja bih sigurno volio da je najbolja. I ja ću je spremat kao da je najbolja, ali ako vratimo film unazad, kroz ove selekcije, dosta je igrača prošlo, igrača koji sad igraju za selekciju, znači od Simona, Vukčevića, Jovetića. Tako da uvijek se neka, te selekcije su imali ekstra igrače. Znači, mi sad imamo potencijal, nemamo još igrača da je u nekom velikom klubu kao što je Jovetić bio već u Fiorentini. Sa zavidnom i minutažom i statusom i igrama. Tačno, mi to nemamo. Ali tu imamo, je negdje na putu, da, ali nije na ali imamo nivou. Jednu grupu igrača koja se vrlo, vrlo dobro razvija. Tako da sigurno ova selekcija ima potencijal. Nemamo jednog, dva igrača, nego više igrača. Pogotovo taj ofanzivni dio, vezni dio, ofanzivni dio. Nadam se da je to jedan, to je kvalitetni dio tima, ali ne bi isto zanemario da pomenem Carevića, da pomenem Milića, koji isto izrastaju u buduće asove. Tako da, najvažnije je sklopiti jednu dobru cjelinu, jedan dobar tim. Mi kroz ovo okupljanje imali smo te dvije utakmice i imali smo 9 treninga. Igračima smo predočili kako ćemo da radimo. Moje mišljenje je da su igrači brzo shvatili kako ćemo da igramo, model igre koji ćemo da postavimo. Tako da je to dosta dobro izgledalo čak i prvu utakmicu, a posebno protiv Grčke na vrh 4 dana. U trenerskoj karijeri vi ste uvijek pravili odlične rezultate ma u kom klubu da ste bili, od Titograda pa do Rudara, odnosno Mladosti. Ostajete li vjerni tom vašem modelu i sistemu? Svi kažu, jedno je biti trener, sasvim drugo biti selektor, bez obzira što se radi o mlađim kategorijama, ali ovo je prva reprezentacija do A reprezentacije, traži se rezultat, očekuje se u stvari, a istovremeno svi gledaju ko će to novi da se priključi ubrzo A timu, pa imate sad još jednu ulogu više, da tako kažem, odnosno obavezu više. Pa dobro, sigurno da svaki trener voli da ima jedan stil koji se prepoznaje. Znači, ja ću da forsiram taj stil koji mi je donosio rezultate. Mislim da mi je sad mnogo lakše. Neko će reći, sad ulazim u probleme kad kažem to. Zašto? Zato što biramo igrače. Zato što imamo priliku da biramo i da biram igrače za taj profil i sistem igre koji ćemo da igramo. Tako da sigurno ću forsirati to što sam zamislio. Sigurno defanzivno nećemo igrati ni protiv Španije. Imaćemo svoj stil igre. Trudit ćemo se da taj stil bude kroz posjed lopte, kao što sam imao i u klubovima gdje sam radio. A kad budemo igrali protiv jačeg od sebe, sigurno se nećemo braniti, nego namistit ćemo ekipu
gde i tekako možemo protivniku da zaprijetimo. Dakle, start protiv Kazahstana ovdje će se igrati u Podgorici ili u Nikšiću. U junu imaćete tu 5 dana prije, ili evo vidjet ćemo, ili 6, utakmicu sa Gruzijom. Šta ste planirali, kako raditi do tada? Jeste planirali još neko okupljanje ili se oslanjate na taj ciklus? Pa mi nemamo mogućnosti. To mi isto koristimo termine kao i ja reprezentacija. Tako imamo taj termin kraj maja, 27. 28. maj, 10. jun. Tako da ćemo biti tih 14 dana zajedno, pripremiti se za tu prvu utakmicu. Nadam se da će igrači biti zdravi, da će igrači, ne samo ovi što su bili u Grčkoj, nego i ovi koji ostali kandidati, imati veću minutažu u svojim klubovima, igrati bolje nego što igraju. Tako da napravimo normalno jedan kostur, već u startu tima i da forsiramo to kroz čitave kvalifikacije. Ajmo sad malo kratko da se vratimo i na reprezentaciju. Poklopile su se te vaše utakmice u Grčkoj sa ovim što smo gledali u Sofiji protiv Bugarske, tih 1-1 i taj nesrećni 11-terac kojeg ćemo sigurno dugo pominjati. Ali opet imali smo šanse, mogli smo to i da riješimo. I ta Engleska ovdje u Podgorici, kako ste vidjeli taj novi start Tumbakovića i njegovih momaka? Pa dobro, znamo svi pred utakmice, pred okupljanje A reprezentacije da je selektor Tumbaković imao velikih problema. Kad su povrede u pitanju, znamo da su naša dva najbolja igrača, i Jovetić i Savić, dugo povrijeđeni. Jovetić je jedan duži period, a svi znamo koliko oni znače našoj selekciji. Jer sigurno ovi igrači što igraju dobro u selekciji, uz Jovetića i Savića su još bolji. Tako da, sigurno da je to veliki problem. Veliki problem. To se dešava stalno, znači ne možemo iz toga problema da izađemo. Tako da je selektoru Tumbakoviću mnogo teško. Što se tiče utakmice u Bugarskoj, pratili smo preko malih ekrana. Reprezentacija igra onako kako u onom momentu možda i moglo jedino da igra. Znači, bez ta dva najbolja igrača, defanzivni blok na kontre i tako smo i postigli gol, imali smo još nekoliko situacija, nismo najbolje reagovali, a onda svi znamo što se desilo, da jedna velika nepravda i sigurno velika dva boda smo izgubili. Što se Engleske tiče, znači suvišno je govori, to je vele sila, znači pogotovo opet naši igrači su u problemu velikom fizičkom, ne igraju svojim klubovima. I vidi se to nakon 60. I to se vidjelo da su fizički pali, Englezi su to iskoristili. Tako da, što se tiče te utakmice, jeste previsok rezultat, ali mi treba to što prije da zaboravimo, da se okrenemo Kosovu i Češkoj, jer šanse postoje, zašto da ne. Tako da, ići utakmicu po utakmicu, ako se dobije Kosovo, zašto ne i Češka, i da probamo da dođemo na veliko utakmicu. S njima makar možemo igrati. Naša domaća scena, pratite svako kolo, pratite s pažnjom sve kandidate i one potencijalne. Kako gledate na ovaj proljećni dio prvenstva? Krenulo je odlično, žalili smo se, malo je golova u prvom dijelu sezone, evo sad ih ima 2,5 i više po utakmici. Igra se dobro, rekao bih, vrlo interesantne utakmice, ponavljamo i uvijek skraćenje lige očigledno dovelo i jasno da je pravi potez da sve bude mnogo uzbudljivije. Sad o kvalitetu možemo polemisati i to je vječna i neiscrpna tema. Pa dobro, sigurno da je prvenstvo interesantno. Budućnost se krenula izvanredno, znači od 6 utakmica 5 pobjeda i jedna neriješeno. Sutiska isto. Isto, znači, to su dvije ekipe koje će se boriti sigurno do samog kraja za titulu. 5 bodova je sad razlike, ali evo sad i u srijedu derbi. Ako Budućnost pobjedi, onda su sve šanse otvorene do samog kraja. Što se tiče drugih ekipa, manje više je to izjednačeno. Evo vidimo ekipe iz Začelja. Znači, mogu da naprave neko iznenađenje. Za malo se desilo, sad Lovćen je vodio. 2 puta izgubio u samom kraju. Mornar je u samom kraju utakmice isto izgubio od Zete. Znači, manje više liga je izjednačena, ali sigurno da je interesantno otići na stadion i gledati utakmice. Gospodine Vukotić, hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji Fudbal ponedjeljkom. Biće prostora i prilike da
se viđamo još, ako ne u ovoj formi, onda u nekoj drugoj. Želim vam uspješan rad i svakako tu smo da najavimo start kvalifikacija i vaš, naše mlade reprezentacije u grupi 6. Hvala još jednom, a mi ćemo sada polako sa analizom onoga što se zbivalo proteklog vikenda na našim terenima. A u 26. kolu Telekom prve Crnogorske lige, remi Sutjeske u Grblju. Za Nikšićane je to drugi remi bez golova u nastavku sezone. Pobjeda budućnosti za minus 5 u oči derbija koji je na programu u srijedu. Vidjeli smo prvu pobjedu Iskre kod kuće nakon gotovo 7 mjeseci i 11 pogodaka. Ukupno 93 u nastavku šampionata, prosjek izvanredan 2,6 po meču. I ono što je vrlo interesantno, 6 pogodaka u protekloj rundi postignuto je u posljednjih 10 minuta.
Dakle, novo super uzbudljivo kolo kojim će završiti druga trećina sezone, a onda od narednog vikenda poslednji krug u srijedu će da igraju Sutjeska i Budućnost, na primjer Petrovac Titograd i Rudar Iskra. Ti susreti bit će u fokusu zaista. U drugoj ligi igrano je 25. kolo, vidjeli smo gol više nego na prvoligaškim terenima. Derbi u Ulcinju pripao je Bokelju. Sigurna je bila i mladost Lješkopolje, istina u spektakularnoj završnici u Tuzima, pa i dalje između prvog i drugog na tabeli 10 bodova razlike. Pepić iz Bokelja i dalje je lider na listi strijelaca sa 11 pogodaka.
I drugoligaši će opet u srijedu u novu borbu za bodove. Čekaju nas vatreni okršaji poput onog u Donjoj Gorici ili Kotoru. Idemo sada u šetnju omladinskim terenima. Na rasporedu je bila četvrta runda finalne faze u A grupi, lideru samo bod protiv Koma. U grupi B Petrovčani furiozni. Šofranac iz Sutjeske prvi je strijelac sa 16 pogodaka. Kadetski šampionat donio nam je susrete petog kola. Strijelci su bili jako raspoloženi. Vidjeli smo 3 gola prosječno po meču. U A grupi favoriti, odnosno vodeće ekipe, očekivano su slavili, a u B diviziji Mornar u derbiju bolje u Pljevljima i sad ima 4 boda više od Rudara. Gajić iz Iskre, nenadmašan je strijelac i dalje stoje tih njegovih fantastičnih 24 pogotka u sezoni. Ženski šampionat ulazi u završnicu prvog dijela u 15. kolu pobjede domaćina Breznica sa 2 utakmice manje i dalje je neprikosnoveni lider. U četvrtak će igrati sa Obilićem, odgođeni susret 11. kola. U 16. rundi imamo derbi Breznica budućnost. Anđela Tošković prva je na listi strijelaca sa 23 pogotka. 6 je postigla čak u susretu sa Cetinjem. Za kraj futsal, sjajan dvoboj Brskova i Nikšića, 6-5 za sada drugoplasirane Mojkovčane. Na kraju, Cezar je poražen u Bijelom polju. Vodeći Titograd, ubjedljiv, efikasan protiv Studenata. Jakovljević iz Cezara i Vučetić iz Brskova predvode strijelce. Obojica su postigli po 19 pogodaka. I evo nas na kraju, poštovani gledaoci,
Naša redovna emisija Fudbal ponedjeljkom uz odjavu, kao i obično, najljepši pogodci iz minule runde Telekom prve lige. Za ovaj put izdvojili smo ih 5 strijelci, a predvode ih i dalje bivši napadač Iskre Milošević sa 9 pogodaka, a slijede Krstović iz Zete i Vujačić iz Budućnosti sa po 8. Novu šansu za goleadu imaju već u srijedu. Doviđenja, hvala na pažnji i ne mijenjajte kanal. Thank you.